Dobar dan. Ja sam đak reporter Marija Prodanov i trenutno se nalazim u osnovnoj školi Jože Fatile povodom školske olimpijade pod nazivom Sošom. Sa mnom je ovdje Aleksandra. Aleksandra, koliko dugo treniraš? 4-5 godina, drugog razreda. Zašto si počela da treniraš? Pa drugarica me pozvala, ja sam otišla na probni trening pa mi se dopalo i ošla da treniram. Imaš li tremu pred ovo takmičenje? Pred svako takmičenje trema prisutna, ali kako počne smanjuje se tako da na kraju bude ipak bolje. Da li učestvuješ posebno ili ekipno? Ekipno, još 3 učesnice su sa mnom u ekipi. Hvala na izdvojenom vremenu. Za đak reporter Marija Prodanova.